Udruženje Zrenjaninsko Volin smatra da Zrenjaninska pivara kao najstariji industrijski pogon koji je jedan od simbola grada i deo njegovog identiteta ne sme biti nepovratno izgubljen. Zahtevaju da se deo njegovog arhitektonskog kompleksa sačuva u skladu sa zakonom i restauira sve što ima istorijsku vrednost od industrijskih pogona i mašina, kao i da se u prostoru pivare u realnoj meri obnovi proizvodnja piva i drugih proizvoda. Inače, pivara AD je u stečaju i ona je vlasnik svih mašina koje su unutra, koje u obimu su oko 90% je mašina uopšte tu i opstalo. I vlasnik zgrada, 90% zgrada koje vidimo ovdje za nas je grad Zrenjanin. Poenta cele priče je da najviše zavisi od građana i od grada Zrenjanina. Grad Zrenjanin sigurno neće ostati nem na želje svojih građana, ali kao da država ovde neće da uđe ne sa kapitalom, nego sa željom da predstavi investitorima ovo jedno divno zdanje i da sačuvamo i nekretnine i to što je unutra od istorijskog značaja, to su mašine i razni artefakti, do toga da se pokrene bilo kakva proizvodnja, da bi tu postojao žar, da sutra dan Zrenjaninci koji imaju izuzetnu tradiciju u proizvodnji, ne samo za njih 50 godina, nego za njih 200 godina, mogu da proizvode ono što najviše vole. Poenta peticije je da se pošalje poruka grada investitorima da je jako važno da zaživi proizvodnja. Vlasnici pivare su upravo poverioci, među kojima je najveći država. Mnoge pivare u Srbiji su bile u istoj situaciji, među kojima su bile Valjevska, Jagodinska i Beogradska, pa i dan danas imaju proizvodnju. Početak razvoja ovog grada, to želim da naglasim, je počeo sa ovom našom fabrikom. Značaj ove pivare je veoma velik. Ja sam dosta izučavao ovu fabriku i kontaktirao sam kompetentne ustanove u Beogradu i Novom Sadu, muzeje, istorijski arhiv Pančevo, Muzej nauke i tehnike Beograd i došli smo do fantastičnog podatka da je ovo, to ćemo još i potvrditi, najstarija fabrika u Republici Srbiji. Znači, ona je od nacionalnog značaja. U njoj se još nalazi oprema, to je veoma bitno reći, to može da se proveri. Veoma su i vredne građevine. To što imamo mi nema niko, to su nam rekli i Beograđani i Novosađani. Takođe imamo u sklopu ove pivare, imamo i autentičnu pivnicu u samoj građevini, što opet je retkost. Da se borimo da ostane u gradu pivara i da sačuvamo naš brend. Mi drugog brenda nemamo. Mnogi slični kompleksi u Evropi su bili skoro uništeni, ali od njih napravljena održiva priča sa proizvodnjom i turizmom. Građani koji žele da podrži inicijativu i potpišu peticiju mogu to da urade u narednim danima do kraja jula u centru Zrenjanina. Organizatori peticije su istakli da je ovo zadnja šansa da se ujedinimo i borimo da sačuvamo pivaru i deo sebe.